Prema projekcijama u odluci o budžetu za narednu godinu, Milanovačka opština trebalo bi da raspolože sa oko 1.400.000.000 dinara u javnoj kasi sa predviđenim suficitom od oko 6.000.000 dinara. Plan je da u odnosu na ovogodišnji bude bogatiji za 6,81%, utvrđeno je danas na sednici opštinskog veća. Višak prihoda je realno isplaniran na osnovu privredne delatnosti koja se odvija na opštini Gornji Milanovci na osnovu toga da imamo veći broj zaposlenih u odnosu na neki prethodni period i to su sredstva koja dolaze od poreza na zarade. Videli ste da najveća struktura poreza koji se slivaju u budžet opštine Gornji Milanovac i od poreza na zarade i tu su i uvećani prihodi za sledeću godinu. Kovačević dodaje da su viškovi planirani i na osnovu ušteda i racionalizacija na brojnim pozicijama u poslovima javnog sektora. Zbog toga će ističe u 2018. više biti i za obrazovanje, kulturu, sport i zdravstvo. Subvencije u poljoprivredi ostaće na istom nivou od 50 miliona, kao i ulaganje u puteve od 150 miliona dinara. Najviše sredstava biće i dalje trošeno na plate 300 miliona i na razvojna ulaganja 350 miliona dinara. Planirana ulaganja u infrastrukturu su povećana u odnosu na prošlu godinu. Imaćemo jedan deo i viška sredstava koji ćemo u junu mesecu rasporediti takođe na neke nove projekte. Dosta novca je odvojeno na projektno finansiranje, obzirom da nam ogromna sredstva će se sliti iz budžeta Republike. Sa republičkog nivoa, tačnije preko Kancelarije za javno ulaganje i Ministarstva privrede, već je dogovoreno investiranje u rekonstrukciju bolnica i četvrte osnovne škole, kanalizacije u Karađorđevoj i obnavljanje ulica, za što će opština samo imati da plati izradu projektne dokumentacije. Izvršenje tekućeg budžeta posle prvih 9 meseci je 67%, u šta još nije uključena realizacija nedavno završenih i tek započetih radova na lokalnim putevima, štedljivoj javnoj rasveti i proširenju sistema bezbednosnog videonadzora. Skupština opštine mora doneti budžet za iduću godinu najkasnije do 20. decembra.